kikica jedna. Kakav sam. Ranjen, jadan, slep na jedno oko. Lomljene šapice i svašta nešto. Profesor ga spasio. I on kakav je mukica. I prati nas do vinograda, ovakav, na tri noge. I vrati se kući. Će se maži. Eto. Lepi. Gdje je lepi pas? Gdje je lepi pas? Ti da se maži. Hoće da se maži, da se maži, da se maži, Duša. Lijepi. Duša jedna dobra. Duša jedna namučena, namučeno kući. Namučeno kućenci. O Bože, Bože. I se tako sedi. I tako sedim, sedim. Eto, stubol kod profesora Vuje. Idemo u berbu grožđa. Pozdrav.